أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. Nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala i uticanja Allahu subhanahu wa ta'ala od zlih naših duša i naših loših postupaka, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva sem Allaha tabaraka wa ta'ala i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob, njegov poslanik. Salavat i salam donosimo na njega, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve mu'mine do sudnjega dana. Allah tebareke ve taala u suri Al-Baqara kaže: i kada je Allah subhanahu wa taala na kušnju Ibrahima stavio sa riječima i on ih upotpuni, pa Allah reče: ja ću te učiniti vođom i predvodnikom ljudima. Kao uvod ovim mislima koji želim da sa vama podijelim, naveo sam ovaj kuranski ajet da razmislimo zajedno o njemu. Allah subhanahu wa ta'ala stavlja svoje robove na kušnju. I to je Allahu sunnet, zakon koji je spustio i vlada i vladao je i vladat će do sudnjega dana. Da svaki onaj kome Allah subhanahu wa ta'ala želi hajr, želi mu dobro i želi da mu dadne više od onoga što on posjeduje kod sebe, stavi ga na kušnju. Iskuša ga. Ako ima neko od braće da dobre volje da prošeta tamo do ove skupine, samo neko onaj, ako imaju nekog posla, nije nikakav problem, ali ne moraju se onako smijati onaj. A ako nemaju posla, nek pristuju u drsu. To im je bolje. Allah subhanahu wa ta'ala je stavio na kušnju i one koji su bolji od nas. Na najveće kušnje je stavio Allahove poslanike. Znači najbolje, najodabranije svoje robove stavio je na najveće kušnje. Zato što ih mrzi, zato što želi da oni propadnu, da ne polože taj ispit. Suprotno od toga, Allah subhanahu wa ta'ala je znao svog Halila, svog prijatelja Ibrahima, kako ga je nazvao u Kur'anu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: i mi smo dali Ibrahimu zrelost još prije svih ovih iskušenja, prije iskušenja kada mu je Allah zapovjedio da zakolje svoga sina Ismaila, pa je upotpunio ono što se tražilo od njega, pa mu je Allah to zamijenio sa kurbanom. Allah ga je iskušao sa svojim narodom, nisu htjeli da prihvate. Babo njegov je bio najveći njegov neprijatelj, pa je upotpunio ono što je bilo do njega. Zašto Ibrahimu tolika kušnja kada ga je Allah subhanahu wa ta'ala još otprije znao? Znao je njegovo stanje, znao ono što je u našim prsima i ono što na javu iznosimo. Da bi odgojio naše duše. Čovjek je po svojoj formi, po svojoj prirodi slab. Kada se rodi, stasa, nema iskustva,
često i nerijetko ne prihvata savjet starijeg, pogotovo omladina. Pa su tu iskušenja da operu tog insana od svega onoga što je pri njemu loše. Da ga učvrste na putu islama i da ga pripreme da dođe dan kad će on voditi, kad će on imati riječ. Da se u tom, na tom putu ne bi uzoholio. Da kad dobije vlast, prevlast, snagu, da je ne bi negativno iskoristio, dolaze iskušenja, da ga okale na tome putu, kako bi pravo, sa pravim, znači, manirima i svojstvima ponio ono što se traži od njega, a mi vrlo dobro znamo da se od nas traži iqametul adli fil ard, da uspostavimo pravdu na ovome svijetu. A jedina ispravna pravda jeste Allahova pravda u njegovoj vjeri, kroz njegov šerijat, koliko god ga oni napadali, kao što ćemo vidjeti sada, on nikada ne može izgubiti svoje svjetlo. I kad god se ljudi odalje, Allah će poslati narod koji će se približiti, zavoliti taj šerijat i postupati po njemu. Allah je iskušao, na belaj stavio, na belaj stavio Ibrahima, da bi se Ibrahim dokazao i da bi upotpunio ono što se tražilo od njega. Tražila se riječ. Kakva riječ? Ulema se razišla. Mufesiri imaju više mišljenja. Najopširnije mišljenje jeste da Allah subhanahu wa ta'ala riječima, kao što je i od nas riječima traži da obavljamo namaz, da postimo, da dajemo zekat, da budemo pravi mu'mini, da budemo pravedni, da budemo žestoki prema onima koji se bore protiv islama, da budemo blagi prema vjernicima, sve to od nas traži riječima. Pa Allah riječima zapovjedio Ibrahimu propise ove vjere, propise vjere islama, pa je Ibrahim fa'atammahun. Došlo je u Kur'anu da je upotpunio, nije samo odradio, nije samo obavio namaz, nije samo postio mjesec Ramazana, ne. Na najbolji mogući način, kako je Allah dao mogućnost jednome čovjeku, insanu, sinu Adamovu, da upotpuni jednu stvar, on je upotpunio. O Ibrahim alladhi wafa, Allah u Kur'anu svjedoči i kaže nam, i Ibrahim onaj koji je, ono što se tražilo od njega, potpuno uradio onako kako je Allah zadovoljan. Potpunio svoju zadaću na ovom svijetu. Od nas se također traži. Nikoga od nas Allah nije stvorio tek tako, samo reda radi, da bi živio, oženio se, imao djecu i umro na kraju i otišao bez spomena. Ne. Svako od nas kada je dobio ime, kada se rodio i odrastao, ima pravo i obavezu da bude musliman. Ima pravo jer je Allah subhanahu wa ta'ala ostavio u vjeru. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ, i ko želi da vjeruje, neka povjeruje. Islam nije poput pojedini vjera da moraš imati određenu krv, vrstu krvi ili potomstvo, porijeklo, da bi taj isti bio sljedbenik te vjere. Ne. Ova vjera je otvorena. Bilo ko da nam dođe sa svjedočenjem da nema drugog božanstva sem Allah subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik, on postaje muslimanom bez ikakvih dodatno novčanih ovosvjetskih prilaganja i da to ide preko nekoga i neke institucije. Ne. Najlakše je postati musliman. I nama je ostavljeno da budemo poput Ibrahima alejsalatu vesselam na pravom putu, na tom putu istrajemo i na tom putu da bi doživjeli vrhunac ove vjere, da bi Allah subhanahu wa ta'ala nas uzdigao nad ostalim ummetima, mora doći do belaja. Neminovno je, ne može se to izbjeći. Ovo što se dešava ovih dana u islamskom svijetu, ne može se izbjeći. Ako želimo da ovaj ummet
ponovo stane na noge, a svi smo svjedoci da spava više od 150 godina, da prije još pada hilafeta osmanskog, da je bio veliki zulum i da je ta opcija nije mogla da ustraje. Mogla je da ustraje, da je se promijenula. I vidjet ćemo kako je pravda među ljudima, jedan od ključnih momenata opstanka jedne institucije, jedne skupine, države, umeta, bez pravde ništa. Čitajmo istoriju i vidjet ćemo, knjige su napisane, šta su to uzroci, koji su to uzroci bili, koji su doveli do toga da nestane islamske vladavine i da muslimani više nisu oni koji predvode ovim dunjalukom i umetom i postaje umet jednostavno plijen za ostale kolonije, države, da se podijeli, da ustanu jedni protiv drugih, da se ne slažu, da odu razne poroke, da slijede druge umete u onome što Allah subhanahu wa ta'ala o tome ništa nije objavio. Kada Allah subhanahu wa ta'ala objavio ovaj kuranski ajet, mufesiri ga tumače pa kažu da je Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu dao išaret dvijema skupinama. I u ovome i leži mu'adžiza nad naravnost Kur'ana, gdje Allah subhanahu wa ta'ala objavio našem poslaniku ajetu Ibrahimu, upozorivši Arape, tada koji su mnogobožci bili u Mekki, i dajući im do znanja ko je bio Ibrahim, za koga su oni direktno vezali, smatrajući i govoreći mi smo od loze Ibrahima, od Ismaila, njegovog sina, mi smo ti koji obdržavaju Kabu, koji hodočasnike, hadžije, predislamske, dočekujemo, hranimo, pojimo. Pa im je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Ibrahimu da znaju ko je on bio, koju je vjeru slijedio, da Ibrahim nije nikoga Allahu ravnim smatrao. A u isto vrijeme je ajet objavljen Benu Israelčanima, Židovima, koji su također od njegovog porijekla, od Ibrahima, i koji se vežu direktno za Ibrahima alejhi salatu vesselam, i njima također poruka da slijede Ibrahimovu vjeru ispravnu, gdje on nije pripisivao nikoga Allahu ravnim i koji je bio na pravom milletu, kao što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao njegov potomak bio khatamul anbiya wal mursalin, bio pečat svim poslanicima i vjerovjesnicima. Ovaj način Allahove kušnje se ne može izbjeći. Tako da svako ko želi da postigne hajr ovoga i onoga svijeta, mora da prođe kroz individualnu kušnju ili osobnu kušnju i kušnju društva ili ummeta. Tako da svako od nas ima kušnju na tome hoće li ustati na sabah namaz, hoće li ispostiti mjesec Ramazana, hoće li izdvojiti imetak, dio svog imetka, Allaha radi, nikoga se na tom putu ne bojeći, samo radi njega da dadne, jer ponekada je lakše i život dati nekome, ali kad ga upitaš za imetak ili mu napomeneš zekat, ko da mu melek smrti hoće dušu da uzme. Pogotovo, hajde da kažemo da neko ima 5000 maraka ili 10000 maraka, pa treba da izvoji 2,5% od novca, to je ništa. Otiđite i porazgovarajte sa milionerima, pa ga napomeni da treba na kraju godine da izdvoji zekat, da ga podijeli siromasima ovog ummeta. On kad izračuna da je njemu zekat par miliona, njemu se sve okrene oko. On kaže, lakše ću poginuti, ubijem, ali nemoj mi uzeti ovaj milion. Pa Allaho robe, ostaće ti još 200.000 miliona, a ostaćeš i živ. Što govoriš da te neko ubije. Kaj lakše mi je da ispustim dušu nego da radnim. Tako da je Islam došao da se pokorimo potpuno svim Allahovim propisima. I jeste ovaj ime, kao što je Alija Izetbegović, rahmetullah ali, rekao u svojoj knjizi Islam između istoka i zapada, kaže ova vjera
i mudrost u imenu ove vjere nije došla iz ibadeta, nije došla iz možda najjačeg ibadeta u vjeri namaz. Da se zove vjera sala, namaz. Da se zove zekijat, da se zove hađ, zato što je najnaporniji ibadet ili nešto. Ne. Došla je, kaže, iz riječi predanosti i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Istislam. I od toga dolazi da se ova sva vjera, cijela ova vjera, cijeli ovaj sistem sa kojim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, jedino sa njim, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ. Ko bude želio nešto mimo Islama, neće mu biti primljeno. Allah ga naziva Islamom, koji direktno asocira na to da u svim našim ibadetima, pokretima, u svakodnevnom životu moramo da budemo predani Allahu i da stalno sebe zapitkujemo da li ono što radimo je sa time Allah zadovoljan ili ne. Nakon što dolaze iskušenja, Ibrahim ih je položio, pa je dobio stepen Halila, dobio je stepen Allahovog miljenika, dobio je stepen poslanstva, dobio je spomen, kao što je dobio Allah subhanahu wa ta'ala, da mu Allah subhanahu wa ta'ala sačuva spomen do sudnjega dana. I tako jest. Ne može se i ne smije se i nije pravedno spomenuti ustrajnost na pravom putu, požrtvovanost na Allahovom putu, iskren odnos prema Allahu, gospodaru svjetova, a da se zaobiđe Ibrahim alejsalatu vesselam. To je najveći vid monoteizma prema Allahu subhanahu wa ta'ala koji se mogao na ovome svijetu dogoditi. Nakon belaja, ako insan prebrodi te belaje, sačuva svoju vjeru, Allah subhanahu wa ta'ala ga počasti. Mnogi se žale komunicirajući sa ljudima, pričajući, kahva, kažu šta je ovo, ko nam je ovo namjestio, jel da je Amerika je kriva za ovo sve. Habibi, nijedno iskušenje, ama nijedan treptaj oka se ne može desiti na ovome svijetu bez Allahove dozvole. وَعَسَا أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. A vi možda nešto prezirijete, mrzite, mrsko vam je, negodujete to, a ono je hajr za vas. Pa pogledajte samo jednog čovjeka slabašnog, kad se budi iz sna, na šta liči? Hajde da kažemo se budi iz nesvijesti. Jer ovaj umet je, i svi smo svjedoci toga, stotinu godina jače bio u nesvijesti. Nije mrtav bio, uvijek je hajra bilo. Svjedočenjem kroz u hadisu gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, khair um ummatu yadu qiyam sa'a, dokle god Allah subhanahu wa ta'ala ne dozvoli da dođe sudnji dan. Međutim, ona gajbuva i nesvijest ummeta je bio prisutan, nije ga bilo, nije se pitao ni za šta. Sad se počinje da budi. Onaj koji je hodao i hodio, ili da kažem studirao u islamskom svijetu, može da svjedoči buđenju islamskog umeta, buđenju omladine, ne samo u Bosni, svuda. Da jednostavno omladina je odlučila, nećemo da idemo za onom tamo, ne civilizacijom. Ne želimo za porocima. Želimo da živimo u skladu sa islamom. Ulema svakim danom ovaj umet dobije nekog novog alima, mladića, koji sa 40 godina, kad ga čuješ kako priča, kako iznosi ajete, kako iznosi hadise, to je zlato. To samo ga imat pored sebe, ništa više. Samo živit sa njim. Ne može to sve da prođe ako želimo da ovaj umet